Bosna i Hercegovina živi svoj najgori period post-Dejtonske ere. Mi smo otišli u 90. Mi smo u 90. Povratak nacionalnih stranaka, onih stranaka koje su dale platformu za protekli rat, onih stranaka i ideologija koje se nisu mogle dogovoriti ni oko jednog važnog nacionalnog pitanja. Dakle, ponovo se vratila na političku scenu i pokazali kako može jedan stabilan politički post-dejtonski razvoj pretvoriti se u post-dejtonski haos. Ovih 18 mjeseci je 18 mjeseci haosa i unutar zemlje i haosa koji emitujemo prema drugim državama i drugim narodima. Izetbegovićevo nasljeđe je u stvari ključni element destrukcije i Bosne i Hercegovine i međuetničke saradnje i bezbjednosnih, vrlo nepovoljnih prilika koje se upravo razvijale kao produkt, kao proizvod, kao cilj, kao namjera Alije Izetbegovića i na kraju njegovog sina koji svojom politikom u stvari oživljava to nasljeđe na najgori, najbrutalniji način. Podsjetit ću vas ovih 18 mjeseci šta se bitno desilo u Bosni i Hercegovini. Dakle, imali ste prvi napad, teroristički napad u Republici Srpskoj, napad na policijsku stanicu i ubistvo jednog mladog srpskog policajca. Poslije toga imali ste ubistvo 2 vojnika u Sarajevu, od kojih je opet jedan vojnik bio iz Republike Srpske. Imali ste pokušaj linčovanja premijera Aleksandra Vučića i potpuni nemar, nerad i neaktivnost na istrazi tog događaja koji se desio u Srebrenici. Također, ako pogledate i dalji razvoj situacije, vidjet ćete da je komplikovanje te situacije upravo su radili partneri Alije Izetbegovića. One stranke sa kojima Alija Izetbegović je najbolje znao. One stranke koje su najsličnije njegovoj policiji. SDA, SDS, HDZ. Ja uvijek govorim o SDA, ali uvijek mislim i na ove dvije stranke, na ove dvije politike. Dakle, to su bratske, destruktivne politike koje ne misle, ne promišljaju interese naroda. Oni se danas poigravaju sa ratnim huškanjem, sa ratno-huškačkom retorikom. Oni nama uvoze, dakle, ne samo međuetničke konflikte, nego nam uvoze političare iz drugih zemalja koji nisu dobronamjerni prema Bosni i Hercegovini i koji će nam pomoći da se što jasnije, što brže i što agresivnije sukobimo. Sjetite se kako se razvijalo, dakle, situacija i oko dolaska Davutogla. Sjetite se uvreda koje je u Banja Luci izrekao odlazeći premijer Turske, prenoseći nam stavove i orijentaciju Turske ne samo prema Bosni i Hercegovini, nego i prema Balkanu. Sjetite se onih prijetećih poruka da mi smo tu bili, mi ćemo tu uvijek biti. Poslije Davutoglua imali smo drugu prijeteću poruku poslanu iz Zagreba. Erdogan, Kolinda Grabar-Kitarović i Bakir Izetbegović su formirali takozvanu trilateralu, zajednički nastup na planu uzurpacije Zapadnog Balkana, na planu destrukcije Zapadnog Balkana. Pa protiv koga je to usmjereno? Ili koga u stvari predstavlja u ovoj trilaterali Bakir Izetbegović? Da li on predstavlja Bosnu i Hercegovinu? Dok sjedi sa Erdoganom i sa Kolindom Grabar-Kitarović na jedinom njegovom odlasku u Evropsku uniju otkako je ova 2 mandata proveo. I to otišao je zbog Erdogana u Zagrebu, a ne zbog Kolinde. Dakle, imali smo naravno i druge. Vidjeli ste na koji način je biskup Komarica pokušao da nam poništi antifašizam, poigrao se sa tim. Dakle, i Blajburg pokušao nam uvesti kao simbol stradanja. Blajburg je izraz jednog velikog antifašizma, najvećeg antifašističkog pokreta u Evropi. To je konačni obračun sa zločinačkim organizacijama nezavisne države Hrvatske, sa ustaškim pokretom, pa i sa nekim drugim kvislinzima. To je pozitivni rezultat koji se desio 7 dana nakon što je potpisan mir, nakon što je Njemačka kapitulirala. Sjetite se da su u to vrijeme u zemlji bile i trupe armije E, njemačke obučene i da se nisu predavale. Pogledajte izjavu Baracka Obame zašto neće da se izvine što su bacili 5 mjeseci nakon potpisanog mira u Evropi atomsku bombu na Hirošimu ili Nagasaki. Rekao je, pa bio je rat, znate, donose se teške odluke u ratu. Dakle, oni imaju opravdanje i kad bace atomsku bombu, kad pobiju više ljudi za 5 dana nego što pogine u ratu koji traje 4 ili 5 godina. Dakle, svi ovi događaji, svi nastupi, trilaterala, pokušaj da nam Blajburg bude simbol stradanja, a da ne bude ono što jeste, konačni obračun sa ustašama koji su prije toga pobili 1,5 milijuna ljudi, a od toga pola u samo jednom koncentracionom logoru u Jasenovcu. Dakle, to je bio konačan i to je bila konačna pobjeda antifašizma
Najveća antifašistička pobjeda. Pogledajte kako je tu sramnu ideju o žrtvovanju Blajburga pokušao da imputira Banja Luci. I pogledajte poslije reakciju kardinala Puljića, njegove vatrene izjave, pokušajte da pogledate i druge stavove koji su dolazili od Karamarka iz Hrvatske i tako dalje. Nakon toga je uslijedio i Rejs Kavazović. Ako vi ne pitate Rejsa Kavazovića da li se on stidi što je na onaj način govorio o Srbima, da li se on stidi što je na onaj način govorio o hrišćanima, mislite da problem će nestati? Problem ostaje. Njegove uvredljive riječi koje najavljuju rat, koje kažu idemo da pobjedimo ih. Idemo da ih pobjedimo glasanjem. Ako ne možemo glasanjem izlaziti, imat ćemo ponovo rat. Ta poruka nije samo poslana Bošnjacima. Sada nas je 50%, za 10 godina bit će nas 60%. Ta poruka je poslana hrišćanima. Sada vas je 50%, a za 10 godina će vas biti 40% i sve će vas biti manje. Ako ne može izborima, bit će vas manje ratovima. Dakle, sve te poruke koje smo dobijali u stvari su simbolizovale destrukciju i destabilizaciju. Na drugoj strani imali smo ponašanje u institucijama Bosne i Hercegovine potpuno neprimjereno od strane političkih partija iz Republike Srpske. Bakir Izetbegović je objavio rat Republici Srpskoj. Kakav je odgovor njegovih partnera u vlasti u Sarajevu bio? Da su to neprimjerene riječi. Da to baš nije u redu da se tako govori. Nema institucionalnog odgovora. Jedini institucionalan odgovor je u stvari su davale institucije Republike Srpske, predsjednik Republike Milorad Dodik, Narodna skupština Republike Srpske i vlada Republike Srpske. Upravo su oni zato u vrlo teškoj situaciji u ovom momentu kada vlast u Sarajevu, vlast unutar zajedničkih institucija najgorih od Dejtona, dakle najgorih, onih institucija koje su dovele do destabilizacije zemlje, dakle, šalje i pokušava učiniti nestabilnom i samu Republiku Srpsku. Ja se zahvaljujem. Živi bili.